Intervju Bakira Izetbegovića, predsjednika stranke Demokratske akcije na TV-u, izazvao je veliku pažnju javnosti. Međutim, ovaj intervju ostaće upamćen i po neprimjerenoj upadici novinara televizije Borisa Breze, koji je pokušao da relativizira velikosrpski zločin rušenja džamija. Pogledajte kako mu je Bakir Izetbegović očitao lekciju. Nemojte relativizirati stvari koje takvu stvar uradio Srbima u Bosni i Hercegovini, koju crkvu srpsku smo srušili u Bosni i Hercegovini. Nemojte tako olako relativizirati stvari, upozorio Izetbegović. Predsjednik SDA je prije ovog upozorenja govorio da su velikosrpske horde tokom ratova etnički čistile i rušile tragove drugih kultura. Možete pogledati mapu u zadnjih 170 godina. Kako su očišćene džamije u Srbiji, onda su to uradili u Bosni i Hercegovini 1992. godine, rekao je Izetbegović.